Knjiga Ničiji vojnici u Sarajevskom paklu 1992. autentično je svedočenje čoveka koji je bio ranjen i zarobljen prilikom povlačenja vojske Jugoslovenske narodne armije iz Sarajeva te 92. i koji je preživeo. Autor Željko Pantelić, inače major u penziji, rodom iz Šapca, za vreme događaja opisanih u knjizi bio je poručnik JNA na redovnoj dužnosti u 65. zaštitnom motorizovanom puku. Kaže da je ovo najdetaljnija knjiga koja se tiče opisa zločina počinjenih u Dobrovoljačkoj ulici u maju 92. a naziv Ničiji vojnici opisuje šta se vojnicima dešavalo raspadom Jugoslavije. Ideja je nastala davno, ali ja nisam pisac, tako da je to pisanje trajalo nekih 7 godina, jer nisam mogao drugačije da razdvojim taj neki svoj put od puta puka i od komande druge vojne oblasti, odnosno dešavanja koja se desila tamo početkom maja. I onda sam napisao tu knjigu kao kombinaciju istoriografskog dela i autobiografskog dela. Da se ne bi to zaboravilo, ja sam napisao tu knjigu i smatram da je do sada, znači to knjiga koja je najdetaljnije opisala ta dešavanja, znači u aprilu i maju 92. godine. Ove godine biće obeleženo 30 godina od nemilih dešavanja iz Pantelićeve knjige. Po prvi put, posle 2018. godine, pokušaće da u istočnom Sarajevu zapale sveće za ubijene vojnike i starešine. Ničiji vojnici, štampani prošle godine, spomenik su mladim vojnicima koji su zauvek ostali u Sarajevu, a novopazovačka publika koja je sinoć u velikom broju ispunila prostor biblioteke došla je da im oda poštu.